Robne rezerve Republike Srpske obavijestile su resornog ministra trgovine i turizma Predraga Guhakovića da im prijeti likvidacija i oduzimanje kompletne imovine od strane Uprave za indirektno oporezivanje BiH zbog neplaćenog poreza još iz perioda prije 2012. godine kada je preduzeće nosilo naziv Republička direkcija za robne rezerve Republike Srpske. U postupku po pomenutom prijedlogu dana 26.1. 2017. godine preduzeću je od strane Uprave za indirektno oporezivanje dostavljeno rješenje o proglašenju pojedinačne i solidarne odgovornosti kojim je naloženo da preduzeće u roku od 10 dana od dana prijema pomenutog rješenja izmiri dugove nekadašnje direkcije, piše u obavještenju koje je iz robnih rezervi poslato ministru Guhakoviću. U robnim rezervama napominju da je Uprava za indirektno oporezivanje već izvršila zapljenu hartija od vrijednosti koje su bile vlasništvo nekadašnje direkcije. Podsjećaju i da se vlada u januaru 2012. godine obavezala da će izmiriti sva dugovanja nekadašnje direkcije prema Upravi za indirektno oporezivanje, a da je za taj posao zaduženo Ministarstvo financija. Vlada nikada nije ispunila tu obavezu, a robne rezerve su izmirile svoj dio duga, piše u pismu ministru Guhakoviću. Robne rezerve, odnosno nekadašnja direkcija Upravi za indirektno oporezivanje, duguje više od 9 miliona maraka. Potvrđeno nam je i u Upravi za indirektno oporezivanje, 5 miliona su samo kamate. Imajući ovo u vidu, ukoliko preduzeće u navedenom roku ne izmiri pomenutu obavezu koja trenutno iznosi preko 9 miliona maraka, pristupit će se zapljeni celokupne imovine istog i prinudnoj naplati na zapljenjenoj imovini preduzeća, usled čega javno preduzeće robne rezerve Republike Srpske AD Banja Luka više neće biti u mogućnosti da posluje niti da ostvaruje svoju funkciju u skladu sa zakonom o robnim rezervama, piše u obavještenju koje je iz robnih rezervi poslato ministru Guhakoviću. U Upravi za indirektno oporezivanje saznali smo i da uprava već sprovodi aktivnosti oko zapljene imovine robnih rezervi. Ministri Predrag Guhaković i Zoran Tegeltija danas nisu odgovarali na pozive.